Ministar finansija Siniša Mali rekao je danas da država Srbija na računu trenutno ima 776 milijardi dinara i da nivo javnog duga iznosi 49,9%, dok se u eurozoni beleži zaduženost od 89%. Zaista, Dušane Nikeziću, očigledno je da para nema, jer znamo kako to izgleda kada ih ima. Iz perioda kada ste građane obmanjivali o prosperitetu, na državnom računu nije bilo dovoljno novca ni za isplatu penzija. Tako to valjda izgleda kada para ima. To je ta opoziciona ekonomija u retrovizoru, napisao je Mali na svom Facebook profilu. Mali je dodao da se sećamo kako izgleda kada ima i posla. Nemački parlamentarci različito vide posetu nemačkog kancelara Olafa Šolca Srbiji, pa u današnjem tekstu objavljeno na Deutsche Welle njihovi stavovi idu od oduševljenja tom inicijativom preko zabrinutosti za stanje demokratije u Srbiji do ideje da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sporazum o mineralnim sirovinama da proda kao svoju pobedu. Kako Deutsche Welle navodi, nemačka politička javnost bila je pomalo zatečena kada je u sredu najavljeno da će se Šolc krajem nedelje sastati sa Vučićem, jer su kratkoročna najavljivanja međunarodnih putovanja kancelara Nemačke veoma neuobičajena. Dodaje se da se putovanje i aktivnosti za sledeću sedmicu obično najavljuju na redovnim vladinim konferencijama za novinare petkom uoči sedmice kada se putuje. Ursula von der Leyen izglasana je za predsjednicu Evropske komisije ulazeći u novi petogodišnji mandat. Za Ursulu von der Leyen glasalo je 401 protiv 284, dok je uzdržano bilo 15 poslanika, nije glasalo 7. Glasalo je ukupno 707 poslanika. Ovo je drugi petogodišnji mandat na čelu Evropske komisije nemačke političarke i lekarke. Ona je u svom govoru ranije tokom dana kao svoje ciljeve navela proširenje Evropske unije. U obraćanju poslanicima Evropskog parlamenta von der Leyen je rekla da će Evropska unija podržati zemlje kandidate za članstvo tako što će raditi na investicijama i reformama i integrisati ih gde god može u evropske zakonodavne okvire. Pristupanje će uvek biti proces zasnovan na zaslugama i obezbedit ćemo da sve zemlje budu spremne pre pridruživanja, rekla je predsjednica Evropske komisije. Dušan Tadić se obratio na Instagramu porukom u kojoj je saopštio da se povlači iz reprezentacije Srbije. On je rekorder po broju utakmica u dresu nacionalnog tima sa 111 nastupa na kojima je postigao 23 gola. Pored toga upisao je rekord i po broju asistencija 40. Donedavni kapiten za reprezentaciju je debitovao 2008. godine. Podsjetimo, fudbaler je tokom evropskog prvenstva došao u sukob sa selektorom Draganom Stojkovićem nakon što je Stojković ostao na toj funkciji i najavio podmlađivanje tima. Dugogodišnji reprezentativac je doneo odluku o povlačenju. Tadić je izjavio posle poraza 1:0 od Engleske na evropskom prvenstvu da je lider i najbolji igrač Srbije i da je teško prihvatio odluku selektora što nije počeo tu utakmicu. Tadić je saopštio na Instagramu da želi da bude korektan i direktan, te da ostaje pri stavovima koje je izrekao na evropskom prvenstvu. Fudbaler je nastupao na 2 mundijala sa reprezentacijom Srbije u Rusiji i Kataru i jednom na prvenstvu Evrope ove godine u Nemačkoj. Sutra u Vojvodini pretežno sunčano. U ostalim krajevima nakon sunčanog prepodneva, sredinom dana i poslepodne promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno na jugozapadu i jugoistoku zemlje biti izraženiji uz grad i jak ili olujni vetar. Van grmljavinskih razvoja vetar će biti slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 17 do 24, najviša dnevna od 32 do 37 stepeni.